Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: pet namaza, džuma do džume i Ramazan do Ramazana, brišu ono što je između njih ako se izbjegavaju veliki grijesi. Prenosi Muslim. Samo dvije sedmice, 14 dana dijeli nas od šehri Ramazana. Allahu moj, od tebe tražim zaštitu od brige i žalosti, od slabosti i lijenosti, od kukavičluka i škrtosti, da me dug ne savlada i da me ljudi ne nadvladaju. Amin.